Hristova blaženstva. Na svetoj gori Tavoru Hrist je apostole svoje skupio i blaženstva od svog oca njima je tada sva otkrio. Nek zasvetle dela vaša pred ljudima, da svi slave Oca vašeg na nebesima. Blaženi duhom siroti, carstvo nebesko njino će biti. I blaženi koji plaču, jer će se utešiti. Nek zasvetle dela vaša pred ljudima, da svi slave Oca vašeg na nebesima. Blaženi i krotki, jer će zemlju naslediti. I blaženi gladni i žedni, pravdom će se nasititi. Nek zasvetle dela vaša pred ljudima, da svi slave Oca vašeg na nebesima. Blaženi milostivi, pomilovani oni će biti. I blaženi čisti srcem, jer će Boga ugledati. Nek zasvetle dela vaša pred ljudima, da svi slave Oca vašeg na nebesima. Blaženi mirotvorci, sinovi Božji će se nazvati. I blaženi prognani rad pravde, carstvo nebesko im će se dati. Nek zasvetle dela vaša pred ljudima, da svi slave Oca vašeg na nebesima. Blaženi osramoćeni i nevini usprogonjeni. I blaženi vređani i Hrista radi oklevetani. Nek zasvetle dela vaša pred ljudima, da svi slave Oca vašeg na nebesima. Radujte se i veselite, na nebesima vaše su plate. Jer ko što vas gone danas, progoniše proroke pre vas. Nek zasvetle dela vaša pred ljudima, da svi slave Oca vašeg na nebesima. Da svi slave Oca vašeg na nebesima.
Oh.